Pozdrav, moje ime je Anja i danas ću vam izvesti 33. pokus iz knjige 101 pokus pod nazivom Podizanje tereta prstom. Po pitanju zahtjevnosti ovog pokusa, on je za razumijevanje srednje zahtjevan. Za izvođenje je jednostavan, te nam je potrebno malo pribora. Za izvođenje ovog pokusa od pribora nam je potrebno ravnalo, uteg i gumica za brisanje. Za početak postavite gumicu ispred sebe. Na gumicu postavite ravnalo tako da napravite vagu. Potom uzmite uteg i stavite ga na jedan kraj ravnala. Upotrijebite silu i prstom pritisnite drugi kraj ravnala, tako da dobijete vagu. U ovom trenutku krak tereta i krak sile jednake su duljine. Pomaknite ravnalo tako da uteg primaknete osloncu poluge, odnosno gumici. U ovom trenutku ću ponovo upotrijebiti silu kako bih napravila vagu. Mogu primijetiti da sam koristila manju silu kako bih napravila vagu, zato što je krak tereta manji, a krak sile veći. Kako bismo saznali što se ovdje događa, proći ćemo kroz nekoliko pitanja za razmišljanje. Za početak, postoji li način da podigneš uteg upotrebljavajući manju silu od njegove težine? Da, postoji. Ako je krak tereta manji od kraka sile, potrebno je manje sile za podizanje tereta zato što je riječ o polugi. Kako se mijenja sila kojom podižeš uteg kada povećavaš udaljenost oslonca i ruke? Sila koja je potrebna za podizanje tereta kada se povećava udaljenost oslonca i ruke je manja od sile koja je potrebna za podizanje tereta kada je udaljenost oslonca i ruke jednaka udaljenosti oslonca i tereta. Koje sile djeluju na krakove poluge i koji je smjer njihova djelovanja? Na krakove poluge djeluju sila tereta i potisna sila ruke, a smjer njihova djelovanja je prema dolje, odnosno u smjeru gravitacije. Kakav je odnos sila kada su krakovi uravnotežene poluge različitih duljina? Odnos sila kada su krakovi uravnotežene poluge različitih duljina nije jednak, odnosno potrebna je manja sila da bi se podigao teret. A znaš li da poluga može biti dvostrana i jednostrana? Također, da je jednostranoj poluzi oslonac na jednome kraju poluge, a oba su joj kraka na istoj strani. Također, da postoje brojni primjeri poluga iz svakodnevnog života, poput vage, metle, vrata, vesla, ali i škara te kliješta. Isto tako, da je u svim primjerima poluga bitno najprije definirati oslonac. Znaš li da je veslo jednostrana poluga kojoj je oslonac na kraju vesla u vodi? Krak sile je cijela duljina vesla, a krak tereta je udaljenost od oslonca do mjesta na kojem veslo dodiruje čamac. Isto tako da je ruka jednostrana poluga kojoj oslonac može biti u laktu ili ramenu. Podizanjem utega na taj se način izvode takozvane vježbe snage, jer je krak sile mišića oko 10 puta kraći od kraka tereta, pa je mišićna sila oko 10 puta veća od težine utega. Na kraju nam još ostaje saznati, a gdje je tu fizika? Poluga je jednostavan mehanički uređaj, motka poduprta u jednoj točki. Krak sile je najkraća udaljenost sile od oslonca, a krak tereta je najkraća udaljenost težine tereta od oslonca. Poluga je u ravnoteži kada je umnožak sile i kraka sile jednak umnošku težine tereta i kraka tereta. Nadam se da sam vas potaknula na promišljanje i na izvođenje ovog pokusa. Hvala lijepa na gledanju.